Skupština opštine Bela Crkva u sredu 25. septembra održala je drugu redovnu sednicu kojom je predsedavao predsjednik Skupštine Marijan Aleksić, a pred odbornicima je bilo 13 tačaka dnevnog reda. Odbornici su usvojili odluku o potvrđivanju mandata odbornika Ivane Ristić-Hubert, Radeta Katića, Ivice Trbanosa i Siniše Milenkovića. Odbornici su tokom sednice razmatrali i usvojili odluku o završnom računu budžeta opštine Bela Crkva za 2023. godinu, a nakon toga i izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine za 2024. godinu u periodu januar-jun 2024. godine i izveštaj usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja društveno-javnog uslužnog preduzeća Belocrkvanska jezera Bela Crkva za period od 1. januara 2024. godine do 30. juna 2024. godine. Pretres predloga odluke izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Bela Crkva za 2024. godinu, prvi rebalans, obrazložila je načelnica odeljenja za finansije Alma Savatović. Savatović je istakla da se iznos od 1.365.205.929 dinara, utvrđen odlukom o budžetu opštine za 2024. godinu, menja iznosom od 1.375.037.756 dinara. Budžet je uvećan za namenska pristigla sredstva od viših nivoa vlasti i urađena je korekcija prihoda u skladu s izvršenjem budžeta za period od 1. januara do 31. avgusta ove godine. Predsjednik Skupštine opštine Bela Crkva Marijan Aleksić istakao je važnost usvojenih odluka. Na današnjoj sednici od 33 odbornika bilo je prisutno 31 odbornik i sve odluke su usvojene velikom većinom. Među najvažnijim je bio prvi rebalans budžeta opštine Bela Crkva za 2024. godinu. Pored toga imali smo i izveštaje o radu javnih preduzeća i ustanova i nakon toga imali smo i za predškolsku ustanovu povećanje broja zaposlenih u odnosu na kadar koji je njima potreban, a vezano za povećanje broja dece koje se trenutno u ustanovi nalaze. Također danas su usvojene i odluke i izabrani su stalna tela Skupštine opštine za naredni mandat. To je u 2024. do 2028. godine, tako da sada imamo izabrana skupštinska tela koja će odlučivati o administrativnim, kadrovskim i ostalim pitanjima u toku rada narednog mandata. Odbornici su usvojili odluku o obrazovanju i načinu rada Lokalne komisije za kapitalne investicije opštine Bela Crkva, odluku godišnjeg programa za zaštitu, uređenje i korišćenje poljoprivrednog zemljišta za područje opštine Bela Crkva za 2024. godinu, odluku o obrazovanju štaba za vanredne situacije opštine Bela Crkva i pravilnik o nagrađivanju učenika i studenata na teritoriji opštine Bela Crkva.